Jer poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Was-sabru dija", uistinu je strpljivost svjetlo. Zašto svjetlo? Zato što ti nakon što se strpiš pokazuje način na koji ćeš reagovati. Ako se ne strpiš, zaboravi. Svima nama treba strpljivosti svakodnevno. Svakodnevno. I vjerujte da strpljivost može glavu sačuvati. Pogotovo omladini se obraćam i kažem strpljivost može glavu sačuvati na ramenima. I dobro ćete znati kroz život što sam vam tu rekao. Neće se čovjek strpiti i da na kraju zažali. Nikada. Koliko puta će preletiti, požuriti sa odlukom i reći da sam Bodom postupio drugačije kada prenoći. Nikada ne donosi odluke kada si srdit. Nikad. Sačekaj nek prenoći, pa sutra reci, uradit ću tako. Allah subhanahu wa ta'ala u strpljivosti kaže: "Isbiru wa sabiru." O vjernici, ja ayyuhalladhina amanu, isbiru wa sabiru. O vjernici, strpite se i wa sabiru, stalno budite strpljivi. Nemojte sebi dozvoliti da izađete iz tih okvira. Da vam pukne film. Nema pucanja filma. Tu seriju zaboravimo. Pukom film, zaboravi, brate moj. Pa kaže, šta ćemo, ti nam to fino govoriš, ali može i tebi puć film. Može puć film, a kaže vam, nema pucanja filma. Pa neka bude krivo i Almiru i 5. i 10. Brate moj, prihvatio se s dine Islama. Allah ti je pokazao svjetlo, pokazao ti put do dženneta, omilio ti Kur'an, omilio ti sunnet, omilio ti svoje zadovoljstvo, da ideš tim putem. Nema pucanja filma, zaboravi to. Pa kaže kako? Kako su se najjači ljudi strpili, braćo moja? Ima li neko hrabrosti od vas ovdje da digne ruku i kaže ja sam jači od Omara radijallahu anhu? Nema niko. Ima li ko hrabrosti da kaže ja sam se mogao ponijeti sa poslanikom alejhi salatu vesselam da je u ovom dobu, ja bi se pohrvao sa njim i oborio ga, znajući da mu je bila data snaga 10 ljudi. Najjači ljudi pod nebeskim svodom kada su dobili instrukcije kuranske kako da se ponašaju, nije im pucao film, reću. Bili su najstrpljiviji ljudi na ovom putu. Nisu prelazili Allahove zabrane. Držali se onako Islama kako Allah traži od njih. I onda nećemo u svome životu doživljavati određene probleme ako se budemo držali Kur'an i Kerima. Jer nam Kur'an garantuje da onaj ko vjeruje Allaha i radi dobra djela, فَلَنُحِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا, da ćemo ga lijepim životom proživjeti. Kako lijepim životom? Vjeruješ u Allaha, radiš dobra djela i onda će Allah dati da ti ako posiješ baštu, da će ona duplo roditi. Ako ti napraviš kuću od 2 sprata, još 2 će se sama nazidati. Jel? Nema magije, braćo. Nema misterije. Drži se Kur'ana i sunneta, imat ćeš lijep život. Allah ti garantuje. O robe, uzmi od korice do korice mushafa, drži se toga. I drži se praktičnog dijela Kur'ana, to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, njegov sunnet, vjerodostojni, nećeš imati problema u životu. Allah će te sačuvati svega što te može zadesiti u životu. Pa u saobraćaju, nemoj ko što jedan brat izašao, pa onda sreo svog dobrog Erana, koga je trebao da izlema. Izašao iz auta, ovaj mu nešto svirao, sad će ja njemu pokazati sve 4, izađe i kada on tamo iza Eran njegov piju kafu stalno. Nemoj sebi to dozvoliti. Nego, brate moj, strpi se na ovome putu. Inša Allahu ta'ala nećeš naći problema. Nećeš komplikacija, ni tuče, ni čega. Ako izađeš iz okvira onoga čemu te Kur'an vodi, onda se ne garantuje ako ti se nešto desi.